U prizemlje kuće Muamera Zukorlića jutro si ušla žandarmerija. U knjigovodstvenoj firmi njegove žene traženi su dokumenti firme Zukorlićevog rođaka NS, koji je jutros priveden zbog sumnju finansijske malverzacije. Nezvaničnih potvrda ima, ali zvaničnih izjava iz MUP-a Srbije za sada nema. Muamer Zukorlić tvrdi da njegova kuća nije pretresana, već da su inspektori ušli u prostorije knjigovodstvene firme, a da je žandarmerija ispred demonstrirala silu. Ova akcija u Novome Pazaru ima političku pozadinu i ima za cilj zastrašivanje, kažnjavanje i ponižavanje onih koji nisu spremni da saviju kičmu pred političkim moćnicima. Muftija kaže da svi državni organi imaju pravo da traže krivce, ali ne na ovaj način. Ako se ovo nastavi, ovom narodu ne preostaje ništa drugo nego da se samo organizuje u odbrani svoje časti, svoga dostojanstva, svoje kuće i elementarne ljudske slobode. U reagovanju na Zukorlićeve izjave u žandarmeriji za B92 kažu da u pitanju nije bio pretres, nego pregled po nalogu zamenika tužioca za organizovani kriminal.